Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa nadležnim ministrima, direktorom Puteva Srbije i gradonačelnikom Beograda o rešavanju problema energetske stabilnosti i održavanja putne mreže u Beogradu i Srbiji. Kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju s medijima, neophodno je preduzimati sve mere u cilju efikasnijeg funkcionisanja javnih preduzeća i službi radi prevazilaženja problema koji su nastali usled obilnih padavina praćenim olujnim vetrom, konstatovano je na sastanku. Premijer Vučić zahvalio je i čestitao radnicima javno-komunalnog preduzeća Putevi Srbije, elektromonterima i drugim radnicima EPS-a i EMS-a, koji su više od 24 sata radili kako bi u teškim uslovima obezbedili građanima redovno snabdevanje električnom energijom i funkcionisanje svih putnih pravaca u Srbiji. Prvi potpredsednik Vlade Srbije i lider SPS-a Ivica Dačić rekao je da je premijera Aleksandra Vučića pozvao na razgovor kako bi pričali o budućoj saradnji, ističući da ne želi po svaku cenu da ostane u vlasti sa naprednjacima, već samo ako postoji zajednički strateški cilj. Dačić je, gostujući u Novom danu na N1, rekao da ne smatra da su potrebni vanredni parlamentarni izbori u ovoj godini. Prema Dačićevim rečima, odluku o izborima doneće Vučić i SNS, imajući u vidu da li je u tom trenutku stabilna situacija. Dačić je odnose sa premijerom okarakterisao kao dobre i ukazao da je reč o radnoj saradnji, te da nijedan potez nije vukao bez koordinacije sa šefom vlade. Prelazimo na lokalne teme. Svi putni pravci na teritoriji Staropazovačke opštine su prohodni, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Gagrica kaže da su sve ekipe na terenu, redovno čiste sneg mehanizacijom i puteve posipaju solju. Saobraćaj funkcioniše i na kritičnim tačkama kao što su nadvožnjaci i put Belegiš-Surduk. Iz Hidrometeorološkog zavoda prognoziraju da će rasklašen sneg i ledena kiša uticati na stvaranje poledice i apeluju na poštovanje propisa u saobraćaju. Iz komunalnih službi Staropazovačke opštine podsećaju sugrađane da očiste sneg ispred kuća i poslovnog prostora i tako doprinesu bezbednosti pešaka. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem uputilo je obaveštenje koje se odnosi na važenje đačkih markica za januar zbog različitih termina raspusta. Učenici srednjih škola sa teritorije opštine Stara Pazova koji putuju u Zemun i Beograd će sa markicom za decembar moći da putuju od 11. januara zaključno sa 15. januarom. Učenici srednjih škola sa teritorije opštine koji putuju u Staru Pazovu i Inđiju će sa markicom za decembar moći da putuju do 15. januara. Prodaja karata za drugu polovinu januara 2016. godine počinje 13. januara na svim prodajnim mestima Laste Srem, stoji u obaveštenju koje smo dobili. Sinoć je u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima održan tradicionalni božićni koncert koji je ove godine humanitarnog karaktera, a sva prikupljena sredstva namenjena su za devetogodišnju Ivanu Đorđević iz Starih Banovaca. Deči crkveni horovi Ostrog iz Novih Banovaca i Orlić iz Batajnice pevali su za malu Icu kako bi pomogli u prikupljanju novca za Ivaninu drugu operaciju na očnoj klinici u Bostonu, za koju je potrebno 90.000 dolara. Na teritoriji Staropazovačke opštine od decembra prošle godine ponovo su pokrenute humanitarne akcije za Ivanu i to najpre u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i u objektima preškolske ustanove Poletarac, a ovu akciju organizovalo je Crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca. Srpski teniser Dušan Lajović godinu počinje turnirom u Brisbaneu, na kojem će u prvom kolu noćas igrati sa Radekom Štepanekom iz Češke. U slučaju da Lajović triumfuje, sastaće se sa boljim iz duela Bernard Tomić-Nikolas Mau. Na turniru će učestvovati i Viktor Trojicki mečom protiv Amerikanca Steve'a Johnsona, a ukoliko ga savlada u narednoj rundi, igraće sa pobednikom meča Gregor Dimitrov. Žil Simon, turnir u Brisbaneu koji je počeo u nedelju i traje do 10. januara, igra se za nagradni fond od 461.330 dolara. Vreme će tokom jutra biti hladno sa mrazom i slabim snegom. Tokom dana biće umereno oblačno i malo toplije, a očekuju se i sunčani intervali. Krajem dana i tokom noći na oblačenje sa kišom, a biće uslova i da se kiša ledi pri tlu. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura -5, a najviša dnevna 3 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.